pogled ovaj drugi put. Poštovana potpredsjednice Hrvatskog sabora, kolegice i kolege, u ime kluba HSS-a tražio sam stanku da još jednom naglasim problematiku života u Slavoniji i Baranji jer često svi govore i suosjećaju sa Slavoncima kako nema radnih mjesta, kako je potrebno više ulagati u Slavoniju i Baranju i kako moramo sačuvati život u Slavoniji i Baranji. Pa evo i kroz prizmu preustroja carinarnica, carinskih ureda pod parolom tobožnje štednje, radi se novi preustroj i ukida se, odnosno pretvara carinski prijelaz Stara Gradiška pod upravu Zagreb. Djelatnici koji su radili, a većinom su i Slavonci iz Brodsko-posavske županije i šire, prebacuju se u uprave u Slavonskom Brodu, Šamcu, Svilaju ako proradi, a na prijelaz Stara Gradiška će doći radnici iz Zagreba ili kako to već odluči carinska uprava, odnosno Ministarstvo financija. Podsjetio bih da smo još 2012. u Slavonskom Brodu izgubili status carinarnice, da je ostala samo ured pod upravom iz Osijeka. Otišli su tada dijelovi poslova, dijelovi, odnosno veći dio radnih mjesta. Čak je i namještaj iz zgrade koja je u vlasništvu carinarnice, odnosno Ministarstva financija, prevežen u Osijek. Je, to je štednja, ali opet na štetu Brodsko-posavske županije, grada Slavonskog Broda i ljudi koji tamo korektno rade svoj posao. Znate kolike znaju biti gužve i na prilazima u Staroj Gradiški i u Slavonskom Brodu, pa i u Slavonskom Šamcu, da nije bilo nikakvih problema, da su ti ljudi korektno odradili svoj posao, ja im čestitam na tome, a vrlo često su tamo otkriveni zajedno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i nelegalan prijenos različitih droga, evo nedavno i oružje i tako dalje. Znači, dobro rade svoj posao. A zašto ih sad onda kažnjavamo, zašto oni ne mogu raditi i zašto Slavonski Brod nema carinarnicu? A postavlja se i pitanje što radi postojeća vodstvo carinarnice u Slavonskom Brodu, šuti jer čuvaju sva radna mjesta. Nismo čuli ništa ni od gradonačelnika, ni od župana, a postoji evo korelacija vlasti u županiji i na državnom nivou, pa čak i ministar financija iz Slavonskog Broda. Trebala bi ta brodska veza pomoći Slavoniji i Baranji, gradu Slavonskom Brodu i Brodsko-posavskoj županiji da bude više novih radnih mjesta, da sačuvamo status i oživimo carinarnicu u Slavonskom Brodu, a vidimo da ta brodska veza ne funkcionira. Očito da jedina veza koju imamo je autocesta, a znate što se događa. Odlaze autobusi mladih iz Slavonije i Baranje pa iz Brodsko-posavske županije. Možda da zatvorimo autocestu, pa onda ne bi mogli, na taj način sačuvali mlade da ne odlaze iz Slavonije i Baranje. Mislim da to ne možemo, a ono što možemo, da vratimo status carinarnici Slavonski Brod, jer ako se moglo ponovno otvoriti carinski ured u Vukovaru, što Vukovar zaslužuje, koji je 2012. ukinut, ako se moglo otvoriti novi ured u Slavonskoj Požegi, koji je 2012. zatvoren, zašto onda ne može taj status carinarnice imati grad Slavonski Brod? Zašto Stara Gradiška uprava mora ići pod Zagreb i zašto ljudi iz Brodsko-posavske županije ne mogu dobiti radna mjesta na carini, a vidimo da su uspješni u svom poslu? Evo, pozivam ministra financija, upravo carine, da ono porazmisle, jer sigurno da građani županije Brodsko-posavske neće ovom šutjeti i da ćemo tražiti rješenja da sačuvamo i vratimo status carinarnice u Slavonski Brod. Hvala.